Prošlo je 30 godina od kako su neprijateljske snage počele sa granatiranjem općine Banovići. Prve granate sa kote vijenac 19. maja 1992. godine ispaljene su na mjesnu zajednicu Treštenica, što se smatra i početkom agresije na Banoviće. Sa ove dominantne kote na 619 metara nadmorske visine, agresor će sljedeće nepune dvije godine svakodnevno granatirati civilne objekte, odnoseći nevine žrtve i uništavajući materijalna dobra. Ali za realizaciju njihovog sna o velikoj Srbiji očito je nije bilo dovoljno samo arsenal naoružanja. Naišli su na neviđeni patriotizam goloruki ljudi koji su samo branili svoje domove i koji su htjeli živjeti u Bosni i Hercegovini u kojoj ima dovoljno zraka i mjesta za sve. Povodom majskih dana otpora u Banovićima su organizovani brojni događaji u znak sjećanja i čuvanje uspomene na heroje odbrambeno-oslobodilačkog rata. Kako prolaze dani i godine, uviđamo sve više vrijednost ovih datuma koji su iza nas, a to pokazuje i činjenica da je općinsko vijeće proširilo listu značajnih datuma, odnosno datuma koji su važni za otpor protiv agresora. Dakle, svim građanima, svima vama, svima onima koji su učestvovali u otporu, svim organizatorima otpora, svim učesnicima odbrambeno-oslobodilačkog rata, želim da čestitam majske dane otpora, sretni i zdravi bili. Treštenica i 19. maj svake godine je prilika da se stariji prisjete, a mlađi upoznaju sa herojskim otporom boraca za odbranu Banovića, te položi cvijeće na spomen obilježja šehidima i poginulim borcima.